Poštovani gledalci, želimo vam dobroveče. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled vijesti koje su obilježile 15. decembar. Premijer vlade Srpske Radovan Višković rekao je tokom obraćanja u Narodnoj skupštini Srpske da je vlada pokazala da želi pomoći boračkoj populaciji. Sa boračkom organizacijom dogovorili smo u narednom periodu i to u budžetu vidljivo, invalidnine rastu 4% i mjesečni borački dodatak 5% i neće biti više 1,68 maraka nego 1,76 maraka, istakao je Višković. Višković je naveo da je budžet Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite za 2022. godinu manji u odnosu na rebalans budžeta za 2021. godinu za oko 10 miliona maraka, ali da je taj rebalans u odnosu na budžet za prošlu godinu veći za 31 milion maraka. Za još dva mjeseca produžen je pritvor smijenjenom direktoru Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske Branislavu Zeljkoviću i vlasniku preduzeća ProControl Slavku Bojiću, osumnjičenim za zloupotrebe u nabavci medicinske opreme vrijedne više od 700.000 maraka za institut. Pritvor Zeljkoviću i Bojiću produžilo je Vijeće Vrhovnog suda Republike Srpske na prijedlog Republičkog tužilaštva koje je tražilo da osumnjičeni ostanu još 3 mjeseca u pritvoru. Produženje pritvora nije zatraženo za direktora firme Promeding Dragana Dubravca i za vlasnika turističke agencije Travel for Fun Sašu Markovića. Četvorica osumnjičenih uhapšeni su u istoj policijskoj akciji u okviru istrage koja se odnosi na sporne nabavke medicinske opreme za potrebe instituta. U Republici Srpskog u protekla 24 časa zaraza virusom korona potvrđena je kod 149 osoba, a od posljedica zaraze preminulo je 8 pacijenata. Podaci su Instituta Srpske za javno zdravstvo. U Istočnom Sarajevu nisu prijavljeni novi slučajevi zaraze koronavirusom. Nakon pregleda najvažnijih vijesti za danas, Puls grada nastavljamo, između ostalog možete i pogledati. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, predsjednik Srpske Željka Cvijanović i predsjedavajući savjeta ministara BiH Zoran Tegeltija posjetili opštinu Istočno Novo Sarajevo. U kulturnom centru Pale promovisana knjiga Sokakom do uspomene autorke Koviljke Gavrilović. U sali opštine Pale sinoć promovisana zbirka pjesama Korak do sna autorke Milade Kapetanović. Večerašnji gosti u emisiji Puls grada trener karate kluba Slavija Dejan Vukadin i uspješna članica ovog kluba Marina Kurteš. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović i predsjedavajući savjeta ministara BiH Zoran Tegeltija posjetili su danas opštinu Istočno Novo Sarajevo i sa rukovodstvom opštine načelnikom Jovanom Katićem i predsjednikom Skupštine opštine Vedranom Jovančićem razgovarali o aktuelnostima u toj lokalnoj zajednici. Sastanku je prisustvovao i gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Jovan Katić rekao je da je sa srpskim članom predsjedništva BiH Miloradom Dodikom, predsjednicom Srpske Željkom Cvijanovićem i predsjedavajućim savjeta ministara BiH Zoranom Tegeltijom razgovarano o projektima koji će u narednom periodu biti realizovani u Istočnom Novom Sarajevu i istakao zadovoljstvo što su opštinu Istočno Novo Sarajevo, kako je rekao, posjetili iskreni prijatelji opštine i građana Istočnog Novog Sarajeva. Neko ko podržava sve one dobre stvari koje se dešavaju u Istočnom Novom Sarajevu, a njih je u našoj opštini zaista dosta. I mislim i oni kada dođu ovdje u našu lokalnu zajednicu da su ponosni kada vide sve ono što se radilo i da su oni zaslužni jednim velikim dijelom za sve to. Opština Istočno Novo Sarajevo je lokalna zajednica sigurno broj jedan u Republici Srpskoj po nivou investicija do kraja sljedeće godine. To stalno ponavljamo, preko 30 miliona javnih investicija koje će se u narednih godinu dana dešavati u opštini Istočno Novo Sarajevo i tu imamo zaista jednu veliku podršku vlade Republike Srpske, srpskog člana predsjedništva, institucija Republike Srpske, svih ministarstava. Naravno, imamo i svojih problema, imamo i svojih potreba o kojima smo danas razgovarali, na koji način mi u budućnosti vidimo Istočno
istočno Novo Sarajevo kao dio Republike Srpske. Ja sam naše goste današnje referisao svim onim stvarima koje se dešavaju o projektima u izgradnji studentskih domova, zgradi rektorata, muzičke akademije, vrijednosti skoro 20 miliona konvertibilnih maraka koje se finansiraju od strane vlade Republike Srpske, o izgradnji nove osnovne škole koju evo do kraja ove godine treba da raspišemo javnu nabavku i uvjereni smo da ćemo uspjeti da stignemo do početka sljedeće školske godine da uselimo naše mališane u novu osnovnu školu vrijednosti 4,5 miliona konvertibilnih maraka koje se naravno finansiraju vlada Republike Srpske. Tu je izgradnja pozorišta 2 miliona i 200 gdje smo dobili podršku vlade Republike Srpske u iznosu od milion. Ostatak će opština istočno Novo Sarajevo. Pričao sam o svim onim investicijama koje će se desiti iduće godine, a to je više od 10 miliona koje planiramo budžetom opštine istočno Novo Sarajevo da usvojimo. Sjednica Skupštine je u petak i naravno to će sigurno da dobije podršku odbornika, nadam se svih odbornika koji sjede u tim klupama, jer je ovo istorijski budžet. Budžet od skoro 20 miliona je nešto što se do sada nije dešavalo i ono što je jako bitno, razvojni je projekat, kapitalni je projekat, ulažemo u saobraćajnice, u javnu rasvjetu, u objekte kulture. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović i srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik istakli su da je istočno Novo Sarajevo razvijena lokalna zajednica sa ambicioznim planovima za budućnost. Utoliko su ambiciozne evo i naše namjere, tako kažem, kad su u pitanju republičke institucije da stojimo na raspolaganju upravo onako kako su to definisali i naše institucije ovdje zajedno sa našim građanima u skladu sa njihovim potrebama. Ovo je jedan danas i moderno razvijen grad, govorim dakle o istočnom Sarajevu, istočno Novo Sarajevo, naravno sa svojim potrebama u okviru grada i sa naravno dobrom komunikacijom koju imaju sa republičkim institucijama. I moja poruka uvijek je bila kad imamo zaista vrijedne ljude, marljive ljude, ljude koji znaju definisati lokalne prioritete, znaju na koji način ići prema institucijama Republike sa tim svojim projektima i kako ih kandidovati, nikada nije izostala podrška. Zadovoljno sam, ovo su ogromni novci koji se ovo investiraju ovdje na teritoriji istočnog Novog Sarajeva. Mnogo, dakle, institucija koje su još uvijek u najavi kao nešto što trebamo raditi u budućnosti, ono što me raduje i gdje moramo zaista ubrzati sada određene stvari jeste izgradnja nove škole, ona će služiti, dakle, dobroj svrsi. Mi ovdje imamo u kontinuitetu povećan broj novorođene djece, ali su tako naravno posljedično djece školskog uzrasta. U tom smislu smo do sada izdvajali novce kad je u pitanju izgradnja novih vrtića, ali evo kažem, sada idemo i osim onih rekonstrukcija do gradnje koje smo radili kad je u pitanju osnovna škola, sada idemo i taj projekat izgradnje nove škole. Sama činjenica, i mislim da će on to biti jedna od rijetkih opština koja ima budžet 20 miliona, 10 miliona ide u investicije, to je zaista ovako malo je opština koju ja znam da tako nešto radi. Ali svakako je to postaknuto i našim podrškama. Evo ovdje što vidimo ove žute zgrade, one će izgledati sasvim drukčije. Biće urbanistički svakako prilagođeno ovom ambijentu, bit će na ponos ovog mjesta. Mi ovdje ulažemo preko 10 miliona, tako kao vlada. Nastavit ćemo da radimo, koliko? Skoro 20 miliona. Završit ćemo pozorište, ranije smo tamo nešto dali preko milion ili 2,5 miliona. Ali ono što je najvažnije su za mene dvije stvari, to je da u idućoj godini ova opština dobija novi vrtić i dobija novu školu. Planirat ćemo i čim izađemo iz tih investicija, a to znači izlazimo iduće godine, da izgradimo i ovdje zatvoreni veliki olimpijski bazen koji će služiti građanima ove opštine i takmičarima i onima rekreativcima. Mislim da to treba da ima taj sadržaj. Gradonačelnik istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić istakao je da ga raduje kada najviši zvaničnici Republike Srpske posjete jednu od opština u sastavu grada istočno Sarajevo, a samim tim i grad istočno Sarajevo. Grad koji zaista se razvija u svakom smislu, infrastruktura kad je u pitanju opština istočno Novo Sarajevo je nešto što je veoma bitno, ali ni jedan segment društva se ne zanemaruje. I evo moram da kažem da smo danas ispred gradske uprave
iskoristio sam priliku da razgovaramo o dvije bitne stvari, a jedna od njih je ono o čemu smo predsjednik Dodik i ja razgovarali već prije nekih pola godine i ta podrška je dobila, odnosno taj projekat je dobio danas podršku, radi se o spomen kompleksu Srbima, civilima, stradalim u 20. vijeku, Prvom svjetskom, Drugom svjetskom i odbrambenom otadžbinskom ratu. Prvobitna ideja jeste bila entitetska linija, vraca na kojima su sahranjeni najviše Srbi i na neki način, zbog bezbjedonosnih razloga, zbog mogućnosti ugrožavanja tog lokaliteta, mi smo odlučili da upravo ovdje iza buduće zgrade rektorata Muzičke akademije i studentskog doma pozicioniramo taj spomen kompleks. Gradska uprava je već uradila idejni, završimo vrlo brzo glavni projekat, ta velika je stvar. Danas je predsjednik Dodik, predsjednica Cvijanović, predsjedavajući su pružili podršku sufinansiranju toga. Najvećim dijelom će naravno Vlada Republike Srpske, ali i općinska i gradska uprava. Također, jedna bitna stvar o kojoj ja sam, kad sam postao gradonačelnik, predložio, a predsjednik Dodik je odmah podržao projekat koji je možda jedan od najkapitalnijih u Istočnom Sarajevu, mada ako pričamo o kapitalnim projektima u Istočnom Sarajevu, nema ni jedan, a da ga nije podržala Vlada Republike Srpske. Radi se o povezivanju Pala, Istočnog Novog Sarajeva, Istočne Lidže tunelom. Mi smo znači tu, uopšte se ne radi o projektu koji, o kom govorimo da je utopija, nego je vrlo realna stvar. Mi smo kao gradska uprava već ostvarili kontakte i ovih dana do kraja godine ćemo potpisati memorandum o razumijevanju s jednom kineskom kompanijom koja već realizuje određene investicije u Republici Srpskoj. Izuzetno su zainteresovani, samo dovoljan pokazatelj da tunel koji su u Kini radili, koji je dužine 45 km, govori o njihovoj osposobljenosti da urade ovaj koji će vjerojatno biti 7,5 do 8 km, koji će na 10 minuta povezati Pale, Istočno Novo Sarajevo, Istočnu Ilidžu. Tako da na taj način ćemo u potpunosti saobraćajno povezati grad i ukoliko se realizuje priča o kojoj smo također razgovarali, jeste treća traka preko Romanije, to znači i povezivanje Sokoca sa ostalim opštama. Prema tome, jedna potpuna kompaktnost Istočnog Sarajeva će ovim projektom biti zaokružena u sve ovo o čemu je govorila predsjednica, načelnik Katić, tako da zaista mislim da ćemo biti grad u punom kapacitetu. Cvijanovićeva, Dodik i Tegeltija istakli su tokom posjete Istočnom Novom Sarajevu da je Republika Srpska sposobna da investira u svim opštinama Srpske i da će nastaviti da podržava sve razvojne projekte u lokalnim zajednicama. U nastavku emisije Puls grada govorimo o kulturi. U Kulturnom centru Pale sinoć je promovisana knjiga Sokakom do uspomena autorke Koviljke Gavrilović, Sarajke, koja od 1992. godine sa porodicom živi na Palama. Knjiga je u izdanju Književne omladine Srbije štampana u 500 primjeraka. Zbirka kratkih priča Sokakom do uspomena je prvenac književno djelo Koviljke Gavrilović, rođene Sarajke, koja od 1992. godine živi u Palama. Svoje kratke priče Gavrilovićeva je obojila uspomenama iz djetinjstva, rane mladosti, ali i zrele životne dobi, podsjetila na vrijednosti prošlih vremena, kada je poštovanje među ljudima bilo na cijeni, ali je u svojim pričama oslikala i svu težinu tadašnjeg života, pogotovo života žene u brojnim seoskim domaćinstvima. Piše Gavrilovićeva, kaže, cijeli život i konačno se odvažila da svoje priče ukoriči. Čitav život sam pomalo pisala, imala te afinitete, međutim prvi put sam se sad usudila da objavim knjigu i to na jedan vrlo zanimljiv i čudan način. Konkurs književne omladine Srbije, koji je izašao u februaru ove godine i trajao je 6 mjeseci, ja sam vidjela, nećete vjerovati, 3,5 dana prije isteka. I u toj jurnjavi što sam uspjela da sklopim, to je ova knjiga. Poslala sam, ljudi su se zainteresovali, dopalo im se, ponudili su mi saradnju, ja sam je prihvatila, potpisali ugovor. Knjiga je trebala da bude gotova za sajam, međutim, s obzirom da je sajam odložen, zapravo ove godine ga nije ni bilo, išli smo na opciju da se knjiga predstavi u Ruskom domu i s obzirom na to da je književna omladina Srbije ove godine proslavljala 50 godina od svog osnivanja, svog rada, dakle, bilo je vrlo impresivno, bila sam preponosna što sam se našla među tim velikim perima, između ostalog rame uz rame sa velikim Matijom Bećkovićem, od glumačkih doajena, Eva Ras, Iva Štrljić i tako dalje. Za svoj prvenac književno djelo Sokakom do uspomena Gavrilovićeva je dobila nagradu Pegaz, koju je u Ruskom domu u Beogradu književna omladina Srbije uručila književnim stvaraocima u okviru obilježavanja 50 godina postojanja. A nakon predstavljanja knjige u Ruskom domu u Beogradu, Gavrilovićeva je, kaže, željela da svoje prvenac djelo predstavi i Paljanima, svojim sugrađanima.
jer ja sam došla 1992. ovdje na jedan vikend, a ostala sam cijeli život. I knjigu zapravo poklanjam i Palama. I knjigu posvećujem svojoj prerano usnuloj sestri od strica koju je korona odvela od nas. Sve moje priče imaju neku posebnu težinu. Ovo je sad mali dio intime. Čitav život sam kao ćerka bila jako vezana za mog oca. Tek sa smrću moje majke, ja sam zapravo shvatila koga sam izgubila. Sve moje priče zapravo provejava majka. Majka mučenica, majka koja je praštala, evo čak su i moji gosti to rekli, i priča koju zaista preferiram i preporučujem svima da pročitaju je Modrina šljivika u oku njenom. Dopašće vam se. Knjiga Sokakom do uspomena autorke Kovitke Gavrilović pokazuje da su Pale dobile svog novog talentovanog pisca, ocijenio je pjesnik Milovan Jeftović. Ovdje jedna od važnijih stvari je upravo to da je Kovitka, rekao bih, ponovo vratila stare vrijednosti koje su imali ljudi, koje su im jedino i pomogle da izdrže one muke koje su se preživjeli, i te su vrijednosti danas zaboravljene. To je moral, poštenje, odanost, privrženost, tako, skromnost, pobožnost, sve to. I to je u knjizi izmaredno dobro dato, tako da sa te strane knjiga ima veliki značaj. Ona je, ja se ne sjećam da je neko ovako lijepo dao sliku naše žene prethodnih generacija, koja je bila jedna heroina koja je trpjela čak mnogo više nego muškarci, jer pored svih onih nevolja koje su trpili skupa, ona je još pride morala da trpi i svog muža i svog brata i svog sina. Sve je, kuća je, narod je rekao, kuća ne stoji na zemlji nego na ženi. Knjiga Sokakom do uspomena štampana je u 500 primjeraka, a s obzirom na to, kaže Gavrilovićeva, da ovo djelo ne sadrži sve njene priče, moguće je i dopunjeno izdanje ovog književnog djela. Nakon promocije u Kulturnom centru Pale, Gavrilovićeva je najavila predstavljanje svoje knjige Sokakom do uspomena i po bibliotekama u Sarajevsko-Romanijskoj regiji. Gavrilovićeva nam je otkrila da priprema i zbirku pjesama. U sali opštine Pale sinoć je promovisana zbirka pjesama Korak do sna autorke Milade Kapetanović. Zbirka pjesama Korak do sna prožeta je ljubavnom tematikom, a ovo je Miladina druga po redu zbirka pjesama. Autorka knjige Milada Kapetanović istakla je da, stvarajući svoje pjesme, inspiraciju uvijek pronalazi u ljudima, različitim događajima, ali da je njen najveći motiv za pisanje ljubav, naglasivši da su većina njenih pjesama ljubavnog karaktera. Zbirka Korak do sna sadrži 50 pjesama. Ovo je druga knjiga po redu, u stvari druga zbirka, koja je izašla prošle godine u julu, ali zbog mjera pandemije nisu bili uslovi za promociju. Zbirka je ljubavne poezije, zove se Korak do sna, sadrži 50 pjesama. Uglavnom su to ljubavna tematika. Milada je istakla da ima u planu da održi još promocija, apelujući na publiku da aktivnije učestvuje u kulturnom životu i što većem broju posjećuje ovakve događaje. Pa imam u planu možda Sokolac, istočno Sarajevo, pa vidjet ću još u nekim gradovima. Imala sam u Zvorniku promociju, pošto mi je izdavač knjige Ja Soglas izdavaštvo iz Zvornika i klub pisaca Vukovo Pero iz Loznice, čiji sam član. Znači, prvo sam tamo imala promociju, pa trebala bih imati i u Loznici. U narednom periodu autorka planira da izda i treću zbirku pjesama U ime ljubavi, također ljubavne tematike. U nastavku emisije Pol zgrada govorimo o sportu. Tim povodom ugostili smo Dejana Vukadina, trenera karate kluba Slavija, i Marinu Kurteš, člana ovog kluba. Dragi naši gosti, dobroveče i dobrodošli u emisiju Pol zgrada. Dobroveče i bolje vas našli. Dobroveče i bolje vas našli. Od koga da krenem? Dejan, ajde, može tebe kao glavnog trenera karate kluba Slavija. Kraj godine karate klub Slavija niže ogromne i velike uspjehe svake godine, a ove godine nekako
posebna godina za sve vas, pa i za tebe kao trener. Evo da krenemo od nekog samog početka, ako je to moguće. Pa jeste. Evo ovako, ja bi se osvrnuo na prvenstvo Bosne i Hercegovine koje je održano u Gradačcu za seniore, gdje je takmičarka Marina Kurteš sa 17 godina nastupila kao najmlađa takmičarka iz Bosne i Hercegovine na jednom seniorskom prvenstvu i gdje je u veoma jakoj konkurenciji, da kažem, kad kažem jakoj konkurenciji, ne mislim samo na sport kao sport, nego i na iskusnije djevojke, jer to su djevojke već koje su seniorke već dugi niz godina i koje imaju 25-26 godina. Marina je sa 17 godina radila 4 meča i sva 4 pobjedila i postala je najmlađa seniorska prvakinja Bosne i Hercegovine u borbama do 61 kg, što je omogućilo i plasman na svjetsko prvenstvo u Dubaju. E, to je ono najvažnije sad do čega smo došli. Poslije toga je bilo balkansko prvenstvo, ali evo vratit ćemo se na svjetsko prvenstvo. Marina, odlazak na svjetsko prvenstvo u Dubaji za nekoga ko je napunio 18 godina par dana prije odlaska, je li tako, na svjetsko prvenstvo, šta je to značilo za tebe, pa ćemo nastaviti dalje da nam pričaš detalje kako je to bilo? Pa samo 4 dana prije zvanično početi prvenstvo, ja sam napunio 18 godina i za mene sa 18 godina to je nešto tako veliko da ja to nisam mogla čak ni da zamislim u svojoj glavi. Jer onog dana kada sam postala seniorska prvakinja, kada sam shvatila zapravo da ću ići tamo, meni to nije bilo baš, nisam bila svjesna toga, trebalo je dosta to procesuiram. Trener, ja sam imala te neke pripreme u klubu, nismo baš mogli najbolje da se spremimo zbog korone, zbog nekih drugih situacija, ali spremili smo se koliko toliko. Ja sam prezadovoljna svojim nastupom, s obzirom da sam radila sa Coban Mevre, Turkinjom koja ima 28 godina, koja ima olimpijsku bronzu sada iz Tokija. Nemam šta više da dodam, sem toga da je samo 10 godina starija od mene, tako da sam prezadovoljna nastupom. Izgubila sam na preglašavanje sudija gdje je rezultat bio 0-0 i na kraju je morao neko da pobjedi, jer pa sudije išle u njenu korist, ali svakako da sam oduševljena. Koliko vas je bilo u kategoriji i šta je ono što je najvažnije bilo za tebe u stvari i šta si pomisla i šta ti je bilo u glavi kada si uopšte krenula u Dubaji? Eto, imali smo priliku da napravimo prilog i da razgovaramo s vama prije vašeg odlaska. Gledali smo fotografije na društvenim mrežama. I koliko vas je još bilo u ekipi? Ko je sve išao? Iz mog kluba išla sam samo ja, a iz Bosne i Hercegovine išla je 19 sportista. U mojoj kategoriji u seniorkama do 61 kg nas je bilo 66 s obzirom na trenutnu COVID situaciju, što je zaista dosta. Kada sam išla, pa emocije su bile pomiješane, malo strah, trema, jer prvi put nešto tako veliko, ali ipak sam bila ponosna i rekla sam da ću dati sve od sebe, pa ispalo kako je ispalo, tako da. A ja sam stvarno prezadovoljna i, ajde da kažem, neka manja ekskurzica, ako ništa pored toga je bila, tako da zaista super. Da li ste stigli obići neke znamenitosti u Dubaju? Svakako da jesmo, jer smo tamo bili 8 dana, znači da sam ja samo jedan dan radila, da je bila srijeda, a od ponedeljka do nedelje ostali radni dani, vikendom smo išli. Obično smo Dubaj i uzduži poprijeko. Evo, trener nije bio u mogućnosti da ode, iako je bilo planirano. Marina, da li postoji neka razlika u pristupu samom karateu u Dubaju i ovdje kod nas? Pa postoji svakako. To je ipak svjetska scena. Ne kažem da smo mi daleko od nje. Svakako da smo tu negdje, ali postoji razlika. To su iskusni takmičari, stariji. To su, možda i uslovi. To je vrh karatea. Znači, to svjetsko prvenstvo je sam i vrh karatea, ali svakako da sam tamo pokupila dosta iskustva koje mogu da prenesem svojim kolegama u klubu, da i njima pokažem kako je to, a i da sama naučim, odnosno sama sam naučila kako da dalje pristupim tome i kako da idem u budućnost. Dejane, posle Dubaja slijedilo je balkansko prvenstvo, također Marina Kurteš. Išao si sa Marinom, je li tako? Jesam. Rezultati kakvi su bili, da li si zadovoljan i kako je to proteklo? Ovako, ja bih se prvo osvrnuo na prvenstvo Bosne i Hercegovine koje je održano u Bugojnu. To je prvenstvo koje je bilo za kategorije kadeta, juniora i mlađih seniora i koje je ujedno bilo i kvalifikaciono za balkansko prvenstvo koje se održalo u Rijeci, koje ste vi malo prije spomenuli. Karate klub Slavija je u generalnom plasmanu od 104 kluba zauzeo 11. mjesto. Imali smo dvije medalje Marine Kurteš,
u kategoriji juniorki, ona je postala prvakinja Bosne i Hercegovine minus 59 i u mlađih seniorki vice šampionka Bosne i Hercegovine, to je kategorija u 21. Imali smo Aleksandra Raonića koji je nastupio isto također u dvije kategorije, koji je osvojio u minus 52 u kadetima srebrenu medalju i u juniorima u minus 55 također srebrenu medalju. I također smo imali jednu takmičarku, Saru Bambarez, koja je osvojila bronzanu medalju u kategoriji mlađih seniorki u kategoriji minus 68. Naglasio bih da, kad kažem u dvije kategorije, jer s obzirom da su djeca bili kadeti i juniori, a na dan održavanja Balkanskog prvenstva u Rijeci su punili 14-15 godina i izlazili su iz te neke kategorije, tako da su morali da rade dvije kategorije. Marina je nastupala i za juniore i za mlađe seniore, a Aleksandar je također nastupao za juniore i kadete. U Rijeci, kad smo došli u Rijeku, ove godine je bilo stvarno 13 zemalja na Balkanskom prvenstvu. Sportisti Slavije su nastupili sa tri takmičara, to je Luka Čuković i Aleksandar Raonić u kategoriji juniora do 55 i Marina u kategoriji mlađih seniorski do 61. Sam nastup za nju je bio naporan, s obzirom da je i ni tu... Posle koliko dana posle Dubaja je bilo Balkansko? Odmah dva dana. Došla sam u ponedeljak ujutru i u srijedu večer sam odmah putovala za Rijeku. I osvojena medalja. Pa i to je, da vam kažem, jedan od... Oni su došli u ponedeljak iz Dubaja. Marina je bila utorak na treningu, a već je u srijedu putovala za Rijeku. Tako da je to stvarno... bilo naporno, ali ono što kažu, nije samo Marini bilo naporno je bilo svim sportistima, jer svi su isto tako. Marina je tamo radila prvi meč protiv reprezentativke Hrvatske. To je riješila u svoju korist. Drugi meč je radila protiv predstavnice Slovenije. To je, kako se zove, Debeljak Hana. I to je bio stvarno težak meč. Inače, takmičarka Debeljak Hana i Marina se dobro poznaju. Ovo im je treći put da se sastaju. Sastali su se na Evropskom prvenstvu u Danskoj i na Balkanskom prvenstvu u Dubrovniku i sad na Balkanskom prvenstvu. I na našu sreću sve smo riješili u svoju korist, ali je to meč uvijek neizvjestan. I onda smo imali treći meč isto protiv predstavnice Hrvatske. Tu je Marina poražena 1-0. I očekivali, onda smo imali jedan repesažni meč. Čekali smo pobjednika, to je bila predstavnica Makedonije koja ima evropsku medalju i vrlo nezgodan takmičar i već je Marina radila sa njom u Podgorici. Znale su se i poznavale su se i bio je to jedan neizvjestan meč, ali kod rezultata 3-3 takmičarka je krenula. Marina je napravila ipon i odmakla je s rezultatom 6-3 i nije ima posla mogla da izdigne i taj se meč riješio u našu korist. Ja vjerujem da si kao trener ponosan na sve svoje članove, a posebno na Marinu. Pa jesam, stvarno. Sad ću da vam kažem. Ja djecu svuda podjednako volim i sve sportiste cijenim i poštujem i njihov rad, njihovo zalaganje. Ali sa Marinom ima jedan poseban odnos, jer Marina je u jednu ruku i to shvatila kao profesionalac pravi. I ona pravi vrhunske rezultate i ona je kao kadet završila na četvrtom mjestu na svjetskoj rang listi. I već ima iza sebe evropska i svjetska prvenstva. Ne mogu da kažem da ali sa njom imam neki poseban odnos i mi se razumijemo i u svakom segmentu i na tatamiju i u sali i u životu i posluša moj savjet. Ne mora trener uvijek biti u pravu. Ja ne kažem da trener treba biti uvijek u pravu. Ne mora. Stvar je dogovora, uvijek. Ali stvar je dogovora i mi još uvijek i se razumijemo u tim našim, da kažem, dogovorima i razumijemo se i na mečevima i sve dok to tako traje, moraju biti rezultati. A Boga mi, ponosan sam na komplet svoj klub i na svoje trenere koji mi pomažu u klubu, tako da nisam ja sam, tu imam i svoje trenere, Jovanu Čeho i Tanju Perišić i oni su tu koji mi pomažu, zamijene me kad ja ne mogu da dođem na trening nekad, jer sam i ja imao svojih, da kažem, ovih nekih privatnih obaveza i problema, tako da sam bio dugo odsutan i sve nam se to bilo i pred Dubaji, da kažem, sastalo bilo
i ona je, Marina je onda bila dobila koronavirus i bila je odsutna 15 dana. I eto, koliko što malo pre ona rekla, koliko smo stigli, stigli smo, mi smo se pripremili. Da, ali samim tim je otišla i samim tim je neke stvari koje možda nije mogla da vidi ovdje svakako. Da. Odlaskom na svjetsko prvenstvo, Marina, u tom nekom svom dugogodišnjem radu, a sigurna sam da će se ta karijera nastaviti i u budućnosti, i sve dok ti fizički budeš mogla da se baviš ovim sportom, da je doprinjelo dosta onim nekim pozitivnim stvarima, da nešto što nisi imala priliku da vidiš si možda vidjela sada. A da li sebe u budućnosti vidiš možda u nekom drugom klubu van svog matičnog kluba Slavije, odakle si i potekla i odakle si nekako u stvari naučila svoje prve korake, da li imaš negdje u glavi da bi mogla u budućnosti da odeš možda van granica države? Pa, situacija u Bosni i Hercegovini je malo čudna što se tiče karatea. Ja nisam jednom već više puta, ajde da kažem, oštećena kada je pitanje odlazak na neko veće prvenstvo. Evo, spomenut ću prvenstvo evropsko koje je bilo prije par mjeseci, 4 mjeseca u Finskoj, gdje ja, iako sam bila državna prvakinja, nisam išla na to prvenstvo, sticajem okolnosti, druga takmičarka otišla, koju sam 8 puta prethodno dobila. Nijedna me nije dobila, ali ona je otišla. Ajde da kažem, to je malo uticalo na mene i na psihu i na sve, ali svakako da me ne može skroz uništiti. Kad god padnem, ja ću ustati. A što se tiče mog matičnog kluba, ja ću nastaviti trenirati ovdje, ali možda odem da radim za neku drugu reprezentaciju, da radim, na primjer, ili imam plan možda Srbiju ili nešto slično. Ali svakako da ću trenirati u Slaviji, a kada su neka veća takmičenja, na primjer, državno njihovo prvenstvo, balkansko, da radim pod njihovom selekcijom. Dejane, da li Marina ima sve predispozicije da bude jedan od trenera u karate klubu Slavije u nekom budućem vremenu? Pa naravno da ima. Naravno da ima. I Marina već zna da vodi treninge i nije jednom vodila trening nego više puta. I ja njoj dajem šansu povremeno da odradi sa djecom trening. I vjerujte mi da djeca vole kad radi ona s njima, s obzirom na njene rezultate, na njenu slavu koju je stekla. Oni vole da sa njom rade i ja nemam ništa protiv toga da jedan dan bude sa mnom rame uz rame u klubu Slavija kad joj se završi karijera takmičarska, da nastavi u trenerskoj i da pravi ona šampione kao što sam ja pravio od nje šampione. Da. Što se tiče nekog budućeg perioda, evo, kraje godine, pripreme za neka predstojeća takmičenja. Pa vidite da vam kažem. Da li su u planu i da li, obzirom da je još uvijek virus korona, evo, nažalost, pričamo o toj temi već 2 godine, da li se uopšte išta može planirati? Pa vidite da vam kažem, početkom godine u februaru je planirano evropsko prvenstvo za kadete i juniore U21 Prag. Mi smo već dobili obavještenje da je to za 14. juni otkazano. U 2022. godini, pored državnog prvenstva za kadete, juniore i za seniore i pored ovih svih međunarodnih jačih turnira, očekuje nas najmanje 2 svjetske premier lige. Očekuje nas svjetsko prvenstvo za kadete, juniore i U21 krajem godine. Očekuje nas evropsko prvenstvo u Turskoj. I očekuje nas evropsko prvenstvo za kadete i juniore u Pragu. To je znači što se tiče 2022. godine. Tako da, Boga mi je raspored što se tiče... Gust. Kako sportisti vole reći. Evo što se tiče karate kluba Slavija. Kad je osnovan? 2002. godine. 2002. godine. Ova godina je po pitanju vaših planova i svega bila nekako najuspješnija samim odlaskom na svjetsko prvenstvo. Sigurno. Koliko klub trenutno broji članova i vi vršite upis 365 dana u godinu? Pa vidite da vam kažem, mi trenutno sad brojimo oko 70 članova, s obzirom da je bilo dosta ospanja. I odlazaka, vjerovatno. Pa, korona je ostavila trag kako u privatnom, tako u sportskom životu, tako na poslovnom planu, ajde da kažemo, sve je to se nekako poremetilo. Ali eto, još uvijek smo zadovoljni. Imamo oko 70 članova. Trenutno sad se spremamo za polaganja. I mi sa prva, da ću onda, djeca idu na pauzu. Mala, tamo nekad iza Srpske nove godine ćemo krenuti. A što se tiče Marine i takmičara, nema pauze. Samo može znači nova godina. Božić i to mi moramo da radimo jer nam je januar pretrpan takmičenjima. U februaru nas već može očekivati seniorsko prvenstvo u Bosni i Hercegovine, koje će biti i kvalifikacijono za evropsko prvenstvo u Turskoj, što se održava
tamo krajem marta ili aprila, već ne znam, to se jednostavno pomjera zbog korone, tako da ne smijemo se opuštati. Marina, evo za sve naše najmlađe gledalce koji razmišljaju koji sport upisati, pa i za one roditelje koji razmišljaju na koji način i gdje usmjeriti dijete, zašto baš da upišu karate ako im je želja? Pa ja sam upisala karate, na primjer, zbog najboljeg druga gdje on krenuo, a nas dvoje smo bili nerazdvojni i sada da ja ne ostajem kući, hajde da ja krenjem sa njim. I evo i dan danas smo nas, ja i on, zajedno u klubu treniramo. Ovaj, gdje sam ja ipak, hajde kažem, malo bolja. Dobro. Međutim, nek djeca, nije samo u pitanju karate. Bilo koji sport da upišu, treba da djeca rastu i razvijaju se, a prije svega i druže se, upoznaju nove prijatelje, stiču to neko samopouzdanje, kao što sam ja stekla kroz karate. Upoznaju prijatelje, grade sebe kao osobu, putuju, upoznaju ljude u svijetu, ne samo u okviru našeg grada, nego i u svijetu gdje ja znam ljude iz mnogih drugih zemalja koje nikad ne bi upoznalo da nije bilo karatea, tako da ili karate ili bilo koji drugi sport svakako treba da upišu, a kasnije će se oni pronaći šta im se sviđa i šta vole. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Mi se svakako vidimo i nekom drugom prilikom i želim da ako bude mogućnosti i u našem gradu organizujete takmičenje vi kao klub. Mi se iskreno nadamo da će se to desiti. Mnogo je faktora. Ja sam to htio da najavim. Ja sam htio da najavim. Prvo bih htio da se zahvalim vama na Radio Televiziju Istočno Sarajevo i dok je bio EOSM, što pratite naš rad. Znači, ovo nam je ekskluzivna vijest sad, jel? Jeste. Htio bih da se zahvalim načelniku opštine Istočna Iliđa Marinku Božoviću, načelniku opštine Istočno Novo Sarajevo gospodinu Kaciću Jovanu, gradonačelniku Istočnog Sarajeva Ljubšiću Osiću. Htio bih da se zahvalim Predragu Nešiću što nam je obezbijedio odlične uslove za rad. Htio bih da se zahvalim svojoj supruzi što trpi moje odlaske i odsustvo. A najavljujemo evo prvi karate turnir Slavija Open koji će se održati 28.5.2022. godine u sportskoj dvorani u dvorani Srbija. Znači u novoj dvorani prvo takmičenje svakako. Znači ja sam rekla da mi pratimo, nisam to znala, to je baš ekskluzivna vijest. Hvala puno. Ovom prilikom to najavljujem, to će biti prvi turnir. Mi polako idemo u pripremu. Obišli smo dosta takmičenja, znamo kako to izgleda, potrudit ćemo se da budemo dobri domaćini, bit ćete pozvani. Svakako, družimo se. Hvala vam puno i svakako se vidimo evo i nekom drugom prilikom i prije tog takmičenja koje ćete organizovati. Hvala i vama. Hvala i vama. Nakon aktuelnosti iz Istočnog Sarajeva u emisiji Puls grada i o novostima iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. Skupština opštine Rogatica usvojila je rebalans budžeta opštine za ovu godinu u iznosu od 7 miliona 800.000 maraka, kao i budžet opštine za 2022. godinu u iznosu od 7 miliona 700.000 maraka. Odbornici su usvojili i program rada načelnika ove lokalne zajednice Milorada Jagodića. Ono što možda posebno jeste da napomenem da bi uz ovu investiciju koja će trajati nekoliko godina, to je završetak ovog sportskog centra, posebno dijelu sportske dvorane, dalje razmišljamo da iduće godine krenemo sa drugom jednom vrlo interesantnom investicijom, to je gradska tržnica, da se malo osvrnemo na ovaj prostor, odnosno vodosnabdijevanja. Ovaj problem koga mi ne rješavamo, ali ćemo pokušati da malo iniciram, to elektrosnabdijevanje koje je vrlo, pokazat će to i ova zima, vrlo upitno, da kažem da asfaltiranje ulica i u dijelu samog grada i na periferiji, da obuhvatimo nešto od tih objekata, sanacija ovih završetak, znači ovog utopljavanja objekta gdje se mi ovdje sad nalazimo, fasade do fizikulturne sale, do policijske stanice ulaganja tamo da tu zgradu sposobimo, zgrada tamo političkih struktura.
Manastir Sase proslavio je danas ktitorsku slavu svetog cara Uroša Srpskog, a svetu arhijerejsku liturgiju služio je njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Dabrobosanski Hrizostom. Mitropolit Hrizostom je u besjedi istakao da se iskreno molitvom, vjerom i duhom mogu prevladati sve teškoće, posebno ako se to obavlja u crkvama i manastirima. Mitropolit je uručio povelje vladi Republike Srpske i kabinetu načelnika opštine Srebrenica za doprinos uređenju i asfaltiranju puta do manastira, a Srebrni orden sveštenom učenika Petra, mitropolita Sarajevskog i Dobrobosanskog, dodijelio je igumanu Metodiju i načelniku opštine Mladenu Grujičiću. Turistička organizacija opštine Rogatica pod pokroviteljstvom opštine Rogatica i ove godine organizuje fotokonkurs pod nazivom Zimske čarolije. Za učešće u konkursu potrebno je da napravite fotografiju u okviru scenografije Zimske čarolije ispred kino sale, a zatim je pošaljete porukom na Facebook stranicu Turistička organizacija opštine Pale ili na mail adresu turizam.rogatica@gmail.com. Fotografije je moguće slati od 15. do 25. decembra ove godine. Za učesnike čije fotografije budu imale najviše reakcija, obezbeđene su i vrijedne novčane nagrade. Ovom informacijom završavamo Puls grada. Večeras od 20 časova u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo pogledajte novo izdanje emisije Okom kamere. Hvala za pažnju i ugodan ostatak.